Prije 10 godina u programu televizijskog kanala Telemigi, kolumbijski svećenik Raul Lopez otkrio je šokantne vizije o budućnosti čovječanstva koje mu je prema njegovim tvrdnjama dao Isus Krist. Tad većina ljudi nije imala snažan dojam da ulazimo u ove događaje. Pa ovo je svjedočanstvo tada prošlo podosta nezapaženo. Ali sada je postalo aktualno. Donosimo aktualna viđenja koje je naš gospodin Isus Krist dao kolumbijskom svećeniku, ocu Raulu Lopezu. Otac Raul Lopez tvrdi da dok se oporavlja u klinici u Medellini, da mu je Bog dao vizije. Ovaj svećenik nije imao ozbiljnu bolest, ali je bio hospitaliziran 15 dana. Liječnici nisu mogli otkriti što mu je, imao visoku temperaturu. A on kaže da ga je gospodin zamolio da svoju bolest prinese kao žrtvu za spasenje duša. Tad je imao vizije. Vidio je muku Isusa Krista, a onda vizije o posljednjim vremenima. Vidio je procesiju svećenika biskupa koji idu sa svim štapovima, sa mitrama, besprijekorno odjeveni u bijelo na golemom trgu, to je povezao s Vatikanom. Bili su procesiji. On ih je duhovno promatrao s druge strane i vidio kako se približava u mjestu gdje on bio. Trenutka do trenutka čini se da trči unatrag i vidi da se ispod njega pojavlju pročelje vrlo stare kapele. Otvaraju se dva vrata, a pod balkonom, kad se otvore dva vrata i sasvim blizu stani povorka. Klanjaju se i klanjaju nekome tko se pojavljuje. Svatko bi rekao da je to slika Gospa Isusa, ali ne. Izlazi čovjek u civilu s visokim čizmama, trapericama, s nekakvom palicom u ruci, bahatu izlaganju. Ali mu se ne da vidjeti lice. Tko je to? Antikrist. Vidio je da su mu narasla krila kao šišmišu. Rasla su i rasla. A gomila koja je bila s članovima klera, bila je pokrivena tim krilima. On ih je pokrio, prekrio i svi su nestali. On je pitao što se je to dogodilo i dobio je spoznaju. Svi oni koji su bili štovatelji i sljedbenici Antikrista pokupani su u ponorima s njim. Tad je imao viziju o Trećem svjetskom ratu. Vidio je čovjeka na ulici na trotoaru. Vidio je dva projektila, komunistički natpis. Vidio je dva kineska projektila. Vidio je veniju na raskrižju, eksploziju. Taj svećenik počeo plakati. Vidio je da će mnogi ostati bez života. Vidio je da će vlada imati neko novo oružje. A gospodin mu reče, Treći svjetski rat ozbiljno će pogoditi čovječanstvo. Na kraju mu je prikazan kraj cijelog sukoba. Sve će kulminirati s 3 dana tame. On je zvanđela još jednim ljudskim bićem izvan zemlje, kleče u zraku gledajući zemlju. Gospodin im pokaže zemlju kad joj dadne zrake sunca, dan je, ali onda će doći mrak. Ali kad je još dan, dođe vrijeme kad vrlo gusti oblaci prekriju zemlju. Što je ovo? Ovo su 3 dana tame. I tad počne žarko moliti gospodina za milost. Poruka oca Lopeza je Bog računa na vaše molitve. Rekao je gospodin uvijek računa naše molitve, uvijek. Čak i ako doživite te dane, nemojte prestati moliti. Moli do kraja. I onda je došla do eksplozije svjetlosti. Gospodin je stigao. Rekao je sve, do zadnje čestice što je grijehom i zlom zaraženo na zemlji, bit će pokopano. Svim onima koji nisu bili u volji gospodnjoj. Svi oni koji su osobno odlučili slobodno ne slijediti gospodina i ne izabrati ga za spasitelja, nestaće. I doći će do potpunog obnovljena zemlje. Shvatio da je sve ovo što je vidio, da se već nalazi u Svetom pismu, u Bibliji.
Otac Rowley kaže, važno da smo spremni. Ne dopustite strahu da vas ponese. Gospodin nam je dao alate i pokazao brojna otkriće kroz Sveto pismo što dolazi. Na kraju vjerujte, biti će konačna pobjeda dobra nad zlim. Božja ljubav je moćnija od bilo koje nevolje. Idite dakle naprijed dan po dan poslušni Bogu. O tome ovisi budućnost, rekao je otac Lopez.